Mesičak ne pogađa za 3 poena. Snašao se Musa. Pulen. Završnica prve četvrtine. Musa, polu distanca, Canan Musa za 2. Evo još jednom, kako to radi Canan Musa. Poker, ponovo za 3 poena, nema sada pogotka, Musa lovi ofanzivni skok, silazna putanja. Da vidimo da li ovo koši faul. Ne, dva slobodna bacanja na kraju samo. Da, da. Priznaju se. U CDVT su oduševljeni radnim navikama Canana Muse. Pogađa i dodatno slobodno bacanje Musa, 5 njegovih poena. Raste prednost CDVT. Lešić. Lešić pivotira. Promašao je sada polu horog Sava Lešić. Musa još jedan skok. Promašao je Rajt. Kome će lopta? Musa. Snalazi se Musa, ali... Canan Musa uz čevnu liniju iznudio je još jedan faul. Siguran Musa sa linije slobodnih bacanja. Igra 1 na 1. Musa floaterom vrlo elegantno. Canan Musa se razigrao...